Pozdrav svima i dobrodošli na podcast Album za marke. Odmah da kažem da će ova epizoda biti u potpunosti posvećena poštanskim markama. Potrudit ću se da predstavim sve tipove i vrste, podvrste i varijacije. Tokom spremanja materijala sam primetio da je ova tema izuzetno obimna. Dosta je materijala i dosta raznih priča. Uglavnom, preporuka bi bila da poslušate epizodu do kraja jer ima zanimljivih detalja. Svako ko se bavi filatelijom ima neki svoj način kako sakuplja poštanske marke. Jedna od najčešćih podjela bi bila prema njihovoj namjeni. Tu su redovna izdanja, prigodne izdanja, ona za aviopoštu, doplatne marke, privatne, hotelske, ekspresne, vojne i u posljednje vrijeme veoma popularna kod nas personalizovana izdanja poštanskih maraka. Treba spomenuti i marke koje nisu poštanske, ali se sakupljaju. To su železničke, taksene i telegrafske marke. Ne možemo da preskočimo ni marke nepostojećih zemalja ili neka zabavna izdanja. Vjerovatno će biti primećeno da je filatelija sakupljanje poštanskih maraka, a ne nekih drugih. Međutim, većem broju kolekcionara sve su one zanimljive. Tu potom ide podjela poštanskih maraka prema papiru koji je korišćen. Otprilike je na istom nivou i podjela prema načinu štampe. Mada je nekako zupčanje gurnuto malo u stranu, ali se i prema vrstama zupčanja može izvršiti podjela poštanskih maraka. Za filatelisti su bitni formati i zemlja porekla, te vrijeme kada je marka bila u opticaju. Na osnovu svega toga može da se vrši podjela maraka. Ove sve podjele filatelisti poznaju i dodatno ih kombinuju. U startu, kad se počne sa sakupljanjem, nije toliko bitna podjela. Međutim, kada se sakupi nešto poštanskih maraka, neophodno je da se obavi njihovo slaganje. Tu se već radi neka klasifikacija. Posle ovog okvirnog uvoda, koji je malo duži, da se pređe malo na predstavljanje koje sve vrste poštanskih maraka imamo. Na prvom mjestu ću spomenuti redovne marke, koje se još nazivaju i franko marke. U vrijeme dok izrada šablona i klišeja bila skupa, ovo je bio najčešći način da se naplati poštarina za pošiljke. U jednom trenutku se probalo i sa njihovom prodajom iz automata, pa je kreirana jedna podgrupa koja se prepoznaje po tome što ima zupčanje sa dve strane. Zato podgrupu je naziv marke iz automata. Prigodna izdanja je druga grupa koja je doživjela ekspanziju u drugoj polovini 20. veka. Ove poštanske marke su na neki način podkategorije redovnih poštanskih maraka, a puštaju se u opticaj povezano sa nekom promocijom i veoma često su imale ograničeno vrijeme koliko su se dugo mogle koristiti. Promotivne aktivnosti su raznovrsne, to su razne godišnjice ili najave većih sportskih takmičenja. Marke koje su korišćene za poštu koje se slala avionima spadaju pod aviomarke. U nekim ranijem periodu su bile relativno česte, da bi se s vremenom sve više gubila jasna podjela koje su redovne, a koje za aviopoštu. Njihova je karakteristika da na sebi imaju prikazane neke motive avijacije. Jedna grupa maraka je i danas veoma zastupljena kod nas, a to su doplatne marke. Interesantno je da se u nekim zemljama uopšte ne koriste. Novac koji se zaradi njihovom prodajom ima posebnu namjenu. Na primjer, kada je u pitanju nedelja Crvenog krsta ili borbe protiv raka. Kod nas se u posljednjih par godina pojavljaju doplatna marka kojom se financiraju određene crkvene aktivnosti. Sad treba spomenuti službene marke, koje bi prema nekoj definiciji trebale biti namijenjene samo za poštarinu službene pošte. Međutim, definicije su u filateliji veoma rastegljiv pojam. Na prvom mjestu ću spomenuti taksene marke, ali to ne znači da su one najpoznatiji predstavnik ove klase. Dosta su se koristile u nekom ranijem periodu, a u Srbiji se ponovo koriste za neke namjene od 2016. godine. Postoji grupa i poštanskih maraka koje su pokazivale da je pošiljka oslobođena poštarine.
One su se davale na korišćenje određenim dobrotvornim društvima i organizacijama, uglavnom polovinom 20. veka. Tu su i vojne marke koje su bile popularne, ali se i one dele u nekoliko podkategorija. Jedna od osnovnih jeste da ko ih je izdavao, da li vojska ili država, i da li su korišćene za vreme trajanja ratnih sukoba. Prema nekim klasifikacijama u službene spadaju i portomarke. Njihova namena jeste da se od primaoca naplati kompletna poštarina ili bar neki njen nedostajući deo. Jedan malo nejasan deo poštanskih maraka jesu one koje imaju pretisak. U osnovi su nastale uzimanjem već postojećih maraka i preštampavanjem na njih novih motiva i vrednosti. Kod nas su poznati modeli nastali krajem Prvog i Drugog svjetskog rata, ali i početkom istih. Marke sa pretiskom se također pojavljuju i u vreme kada je malo jača inflacija. U svetu je za ove marke isto klimava situacija jer se ne zna tačno šta je original, a šta falsifikat. Za deo njih se povremeno koristi naziv preteča. Do sad sam u ovoj epizodi nešto materijala i predstavio, a ima još tu zanimljivih stvari da se kažu do kraja epizode. Ima dosta vrsta maraka koje se u današnje vreme praktično ne koriste, ali su interesantne iskusnim filatelistima. Među njima se nalaze telegrafske marke, one su se koristile samo u nekim zemljama, te se retko viđaju. Također u toj grupi retkih poštanskih maraka su i hotelske te gradske marke. One spadaju kod nas u veoma retke, a zanimljive su iskusnim filatelistima. Ovdje ću spomenuti vinjetu. To je jedno polje unutar tabaka na kome se ne nalazi nominalna vrijednost. One su i takve zanimljive hobistima, a najčešće se ostavljaju spojene sa jednom susednom markom. Još jedna jednostavna podjela bi bila na poništene i neponištene marke. Ukoliko se na poštanskoj marki nalazi ostatak pečata, spada u poništene i ne može se više koristiti. Ove marke ne moraju obavezno biti korišćene u poštanskom saobraćaju. Jedan od primjera su četverci na kojima su udareni poštanski žigovi na sredini. Tako se dobija interesantan primjerak za kolekcionare, ali one se sve smatraju poništenima. Sad polako dolazimo i do maraka nepostojećih država. Veoma zanimljiva oblast koja je u samom startu bila povezana sa prevarama i malverzacijama. Sistem je bio jednostavan. Štampane su šarene i lepe marke na kojima su ispisivane neki egzotični nazivi. To se potom prodavalo kolekcionarima koji tek počinju da se bave filatelijom, kao da je original. Kako je situacija bila da su kupci dovođeni u zabludu, to je u stvari bila prava prevara. Pošto je nekoliko tih prevaranata razotkriveno, verovalo se da je sa tom pričom gotovo. Međutim, nekim ljudima su se te marke svidjele, te su nastavili sa izdavanjem istih. Ali kako su oni odmah u startu rekli da su to marke izmišljenih država, pa kada bi ih neko i kupio, to nikako nije moglo da se dovede pod pojam prevare. U malo nejasnoj situaciji su i poštanske marke koje štampaju vlade u egzilu. Znači u državi se desi vojni udar ili neka druga smena vlasti i deo političara pobegne ko zna gde. Na toj novoj lokaciji oni koji su izbjegli odrade štampanje poštanskih maraka sa motivima stare zemlje. Sad rastumačiti da li su to validne ili ne marke je teško. Sve zavisi od slučaja do slučaja. Tu su i privatne marke za pakete i poštu koji su početkom 20. veka privatni prevoznici koristili za naplatu troškova dostavljanja. Ovo je bilo dosta rasprostranjeno u Europi, ali se teško može snaći ko je šta i kada i kako koristio te privatne marke. Kad smo već kod nejasnih poštanskih maraka, treba spomenuti probnu štampu.
U nekim zemljama ih još nazivaju test markama. To je probna marka koja je štampana u maloj seriji da bi se vidjelo kako izgleda i čije je puštanje u opticaj razmatrano, ali nikad nije došlo do toga. Ovih maraka se može naći na tržištu, ali je često nejasno da li je u pitanju original ili falsifikat. Verujem da sam spomenuo sve bitnije. Naravno, uvijek je moguće da sam napravio neki previd. Ovim polako privodim kraju ovu epizodu, treću po redu u ovom serijalu. Pozivam vas da se javite komentarima, postavite pitanja ili date neki predlog. Interesuje me da vidim kako ste zadovoljni sa celom ovom pričom oko ovog podcasta. Za kraj sve vas pozdravljam i budite dobro do sljedećeg slušanja.